Privreda u Bosni i Hercegovini pretrpjela je štetu zbog obilnih snježnih padavina, ali još nema tačnih podataka o tome kolika je šteta. Federalni premijer Nermin Nikšić rekao je da bi tačan podatak o šteti u federaciji trebao biti poznat u roku 60 dana od kada je prestalo vanredno stanje. U Banjoj Luci sastanak premijera Bosne i Hercegovine, Srbije, Crne Gore i predstavnika vlade Hrvatske o regionalnoj saradnji u borbi s elementarnim nepogodama. Usvojen je set zaključaka u kojima se između ostalog zadužuju sva ministarstva da oforme timove radi praćenja stanja od poplava koje bi mogle uslijediti naglim topljenjem snijega. Ocijenjeno je da panike za sada nema i da riječna korita mogu primiti dovoljne količine vode. Jednim od zaključaka data je podrška održavanju sastanaka kao što je današnji uspostavljanju i jačanju regionalne saradnje. Kada smo zajedno, možemo se zajedno suprotstaviti svim nedaćama. Nažalost, trebala je očito da bude jedna ovakva situacija, kakvo je stanje prirodne nepogode, prirodne nesreće, da bi se ponovo probudila među nama ona nekakva solidarnost i želja da pomažemo jednim drugima.